Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Građani nezadovoljni zbog najavljenih mera okupili su se sinoć ispred Skupštine Srbije protestujući zbog najavljenog uvođenja policijskog časa. Učesnici protesta najpre su blokirali saobraćaj na raskrsnici Trga Nikole Pašića i Takovske ulice. Pojedini su uzvikivali parole na račun vlasti, a neki su zviždali pištaljkama. Jedna grupa učesnika protesta sukobila se sa policijom na vratima Skupštine Srbije, nakon čega su uspeli da uđu u hol parlamenta. Policija intervenisala i izbacila demonstrante iz skupštinske zgrade, u kojoj je nakratko ostao samo opozicioni političar i samostalni poslanik dosadašnjeg saziva Skupštine Srbije Srđan Nogo, nešto kasnije i on je izašao iz zgrade parlamenta. Policija je upotrebila suzavac da bi rasterala grupe demonstranata koji su izazivali nered, gađali policiju čvrstim predmetima poput limenki i flaša. Sukobi su počeli oko 22 sata i 30 minuta kada je grupa demonstranata ušla u Skupštinu. Više desetine policajaca i civila povređeno je tokom sinoćnih napada, a svi povređeni prevezeni su na MA. Direktor policije Vladimir Rebić istakao je da je povređeno najmanje 43 policijska službenika i 17 demonstranata, te da su do sada uhapšene 23 osobe, zatim zapaljeno je 5 policijskih vozila, a povređena su i 3 konja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da su sinoć lica desničarske orijentacije, iako je na skupu bilo na početku i oni koji su mislili da su tu zbog korone, napali Narodnu skupštinu i bilo je svakovrsnog upliva i stranih bezbednostnih službi, napomenuje Vučić. Vučić je u obraćanju javnosti rekao da su građani bili svedoci najbrutalnijeg političkog nasilja u poslednjih nekoliko godina. Vučić je naveo da je protest bio protivzakonit i neprijavljen u suprotnosti sa svim opštim i posebnim pravnim aktima. Prema poslednjem preseku u Srbiji koronavirusom zaraženo još 357 osoba, a umrlo je 11. Na respiratorima je 118 ljudi. Vanredna situacija do sada je proglašena u 20 opština i gradova. Konačnu odluku o uvođenju policijskog časa tokom vikenda doneće krizni štab u naredna dva dana, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar, ali nije precizirao da li će ta mera biti uvedena na teritoriji cele Srbije, ističući da nije namera da se kažnjavaju oni koji se pridržavaju svih epidemioloških mera. Lončar je rekao da epidemiolozi sagledavaju stanje na terenu i podatke o broju zaraženih i testiranih, o tome gde se i kojom brzinom širi virus, kakva je klinička slika pacijenata i koliko se zadržavaju u bolnicama, kao i kakvi su kapaciteti bolnica i gde koje mere mogu da se primene. U sve tri COVID ambulante na teritoriji opštine Stara Pazova dnevno se javi oko 70 pacijenata na pregled. Najčešći razlog javljanja je povišena temperatura ili sumnje da su bili u kontaktu sa zaraženom osobom. Gotovo 50 ljudi se pošalje na serološko testiranje na antitela korone, koje se može obaviti u našoj sredini. Sve češće rezultati pokazuju da su ovi pacijenti u nekom trenutku imali koronu. PCR testiranje koje pokazuje da li je osoba trenutno zaražena koronom se ne obavlja u lokalnom domu zdravlja. Ono se radi u velikim bolnicama u okolnim gradovima i na tu vrstu testiranja se šalju samo pacijenti koji spadaju u ugrožene grupe ili su u teškom stanju. Broj aktivnih i registrovanih slučajeva zaraženosti koronom je sličan kao i pre par dana. Svi imaju lakšu kliničku sliku i niko nije u bolnici. U domu zdravlja smatraju da je broj aktivnih slučajeva sigurno veći, ali da se prosto ne javljaju lekaru, već se zbog lakih simptoma sami leče u samoizolaciji. Najveći broj zahteva za testiranje na antitela je iz Nove Pazove, što zbog blizine Beograda kao žarišta, što zbog sve češće prakse poslodavaca da zahtevaju od radnika ovakvo testiranje nakon povratka sa odmora. Iz Staropazovačkog doma zdravlja apeluju na stanovništvo da se pridržava mera prevencije u vidu nošenja maski, držanja distance i redovnog pranja ruku. Ukoliko osete simptome kao što su povišena temperatura, kašalj i malaksalost, neka se jave u neku od COVID ambulanti u Surduku. Za stanovnike Podunavlja broj telefona je 371-415-062-763-393. U Krnješevcima za stanovnike Nove Pazove i Vojke 239-115-062-762-804 i u Staroj Pazovi za stanovnike Stare Pazovi Golubinaca 310-284 i 062-763-520. Pošto je danas objavljen raspored učenika po srednjim školama i obrazovnim profilima, tokom naredna dva dana vršit će se upis novopečenih srednjoškolaca. Sve tri srednje škole u Staropazovačkoj opštini spremno dočekuju đake, dok nadležni najavljuju nastavak ulaganja u obrazovne ustanove. Jedini profil u Staropazovačkoj tehničkoj školi koji trenutno funkcioniše u okviru dualnog sistema obrazovanja je mehaničar motornih vozila, a predstojeće školske godine predviđeno je da se u okviru istog školuje 30 učenika. S tim u vezi u opštini Stara Pazova ističu da se trude da obrazovanje prilagode potrebama privrede, te
te su se s tim u vezi odlučili na realizaciju jedne od značajnijih investicija kada je školstvo u pitanju, uzimajući u obzir dolazak nemačkog giganta za proizvodnju delova aviomotora. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je da će se krajem ove i početkom naredne godine graditi nova tehnička škola u Staroj Pazovi. Inače, u tehničkoj školi obrazuju se đaci u oblasti mašinstva i obrade metala, saobraćaja i grafičarstva. Pored klasičnih učionica postoje i kabineti i školske radionice namenjene za realizaciju praktične nastave gde učenici razvijaju veštine rukovanja raznim alatima i mašinama. U petak 10. jula prskaće se larve komaraca sa zemlje i to u Staroj Pazovi, Golubincima, Starim Banovcima i Belegišu. Koristit će se sredstva larva Stop ZG i Piroprox ZG koje nisu opasne za pčele. Prskaće se sva moguća staništa larvi komaraca kao što su bare, kanali i priobalje Dunava. Tretman počinje od 8 sati ujutru. U narednih desetak dana sprovešće se i prskanje larvi komaraca i iz aviona, i to iznad Belegiških ada, kanala Budovar i obale Dunava. Koristit će se sredstvo Vectobac VG, koje također nije opasno za pčele. Prskanje komaraca izvodi kompanija Ekosan iz Novog Sada, a na osnovu ugovora koje ima sa pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine o suzbijanju komaraca na teritoriji Vojvodine. Ovog proleća zbog koronavirusa izostali su brojni kulturni programi i manifestacije po kojima je Staropazovačka opština poznata. Leto će ipak imati kulturnih sadržaja, dečije pozorišne predstave i bioskop na otvorenom. Sutra će najprije u predstavama uživati mališani u Novim Banovcima od 18 sati i u Novoj Pazovi od 20 časova. Osim najavljenih programa na otvorenom, Centar za kulturu trenutno posetiocima nudi i postavke u tri galerijska prostora uz poštovanje mera u vreme epidemije. Ukoliko za predstojeći vikend budu primenjene neke nove preventivne mere, Centar za kulturu će dečije pozorišne predstave i filmove na otvorenom odložiti za novi termin. Sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme, vetar slab istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 10 do 16, najviša dnevno od 30 do 33 stepena. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na potencijalno visoku temperaturu vazduha. Biometeorološka situacija izazivaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika i osetljivih osoba, pa im se savjetuje pridržavanje saveta lekara i redovno uzimanje terapije. Preporučujemo adekvatno odevanje i zaštitu od UV zračenja. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetan ostatak dana.